Za renoviranje dečijeg dispanzera u ulici Vase Stajića grad je izdvojio preko 16 miliona dinara, rečeno je danas prilikom obilaska objekta. A sa direktorom Doma zdravlja smo pričali i oko daljeg ulaganja baš na lokalitetu dispanzera u ulici Vase Stajića, odnosno probamo da potpuno rekonstruišemo i podrum te zgrade i da iskoristimo i taj prostor koji nikada do sad nije bio upotrebljen, kako bi imali naše sugrađane što kvalitetnije uslove za zdravstvenu zaštitu. Renoviranje objekta počelo je u oktobru 2015. godine, a završeno je krajem februara ove godine. Renovirana zgrada jedna je od najstarijih u kojoj se nalaze službe zdravstvene zaštite dece Doma zdravlja Novi Sad i legat je Vase Stajića, filozofa i pisca rođenog u Mokrinu, a preminulog u Novom Sadu.